Bioskop ili pozorište? Pozorište. Pozorište ili film? Pozorište. Mirko Klisura ili Nemanja iz Metle bez drške? Mirko Klisura. Nina Janković ili Marija Stokić? Nina Janković. Pun džak para ili prava ljubav? Prava ljubav. Čekajući Godoa ili Kralj Ibi? Čekajući Godoa. Maraš ili Baća? Baća. Klisura ili Sine? Klisura. Lisabon ili Beograd? Beograd. Reality ili Skupština? Reality. More ili planina? More. Skijanje ili tenis? Skijanje. Hollywood ili Simprvenac? Hollywood. Zvezda ili Partizan? Zvezda.